Svjatješago patrijarha našeg Porfirija, mitropolita Joanikija. Spasitelj nešto imao grijeha, nego da bi potvrdio i blagoslovio i osvetio krštenje, jer on grijeha nije imao, a i bila je volja Božija da nebo potvrdi da je on zaista sin Boži i da je Mesija, i golub je na njega sišao, a ne na Jovana Krstitelja. Zašto? Da ne bi narod posumnjao da je izabrani Mesija Jovan. Sve je to Bog uredio i ovo je danas veliki praznik, nebo je otvoreno i Bog se javio ljudima. Jovan kad je krstio Hrista, kazao je: gle jagnje Božije koje se daje za spasenje svijeta. A Hristos je za Jovana kazao da je najveći koji je rođen po žene. Jer Jovan Krstitelj je preteča, on je došao da pripremi put Hristu i da narod poziva na pokajanje. Nikada nije Jovan vidio Hrista. Toga dana kad mu je došao na Jordan, on ga je duhom Božim prepoznao, kao što da nema govora, što Hristos sve znajući i tako je njega prepoznao, i tako se ispunila velika djelo Božije da Bog objavi ljudima. I posle krštenja Hristos je propovijedao na zemlji 3,5 godine, činio čudesa, da bi na kraju bio razapet, mučen, ali i vaskrsao i svojim vaskrsenjem pobijedio smrt. Neka je srećan ovaj veliki praznik, neka se Bog i vama javi i vaši milim i dragi, neka bude sa svima vama u sve dane vašeg života, daj Bože. Amen.